U Austriji se već više od 30 godina organizuje tradicionalna smotra kulturno-umetničkog stvaralaštva Srba u Austriji. U programu učestvuju oko 500 članova srpskih klubova i udruženje svih austrijskih pokrena. Domaćin ove velike manifestacije, zajednica srpskih klubova u Beču, o ovom događaju, ali i o bronim aktivnostima zajednice razgovaraju sa predsjednikom Borisom Kapetanovićem. Dobrodošli. Dobar dan i bolje 25. aprila održat će se 32. smotra po redu, ali tako? I vi ste domaći. Ovo je u stvari 33. smotra. 33. oprosta. Ove godine je manifestacija 25. aprila u bivšem Budu centru, danas to zove Admiral Dome u Destom bicirku. Jedna manifestacija koja okuplja gotovo sve srpske klubove koji se imaju kulturne aktivnosti u svojim, svojim klubovima. To je jedna prilika da se na toj manifestaciji pokaže šta su zaista klubovi radili u protekloj godini i kako su se spremili. To je takvičarska smotra. Naravno, folklor ima nekako najviše interesovanja. Tu imamo dve kategorije, odrast i srednji uzrast do 16 godina, ali i discipline pevačkih grupa, discipline pevanja, solisti muzičari, solisti pevači, orkestri. Tako da će to biti jedan celodnevni, prikaz srpske kulture, rekao bih na jedan način, a s druge druge strane je mogućnost da isto to klubovi i njihovi članovi pokažu šta su radili ne samo našim ljudima, nego i Austrijancima. Očekujemo jedan veliki broj ili određen broj naših prijatelja austrijskih koji će sigurno sa članovima klubova doći i postiti našu manifestaciju. Admiral Dom je lepa sala, tamo će lepo biti ovaj, to izvedeno, ali kad po, po, ove, počinju da pristižu ovi učesnici, kako je ovaj, organizovati? Pa, ja mislim da vi već imate iskustva. Je, pa, ali? mi imamo, imamo, relativno veliko iskustvo u, u organizaciji ovakve manifestacije. A, zaista za ovu manifestaciju mi očekujemo kao i prošle godine, ako kažemo smo prošle godine imali 1100 učesnika, mislim da će taj broj biti i ove godine. A, sala prima 2000 ljudi, tako da u nekom timu za ovu smotru radi plus minus 50 ljudi. U ostalom, da, to... da, u ostalom da. kao što je i Svetosavski bal bio uspešan. Tako je, tako nismo, je, nismo, nismo stigli ovako javno da sredimo utiske. Ovaj, kao što je i Svetosavski bal bio uspešan, ja ovo ne sam Pa i mi, ne, ne sumnjamo ništa manje, ali uh, uvijek treba dobro da se pripremi. Ipak je to veliki broj ljudi, uh, veliki broj naših medija će biti kao i vaša kuća na, toj, uh, na našoj manifestaciji. Uh, pokrovitelj manifestacije je grad Beč i decetave Bečka opština. Uh, naravno, radnička komora i, dom, i, i sindikat Austrije. Uh, imat ćemo visoke zvanične goste, predstavnike grada Beča i predstavnike Austinske vlade, ali i predstavnike Republike Srbije i Republike Srpske. Odlično, Šta još uh, ima novog u zajednici? Radi se vredno. <hums> ima nešto u najavi što bi sada mogli da najavimo i našim gledocima? Pa mi smo u sezonu nekako počeli dosta burno. Uh, pred svega mislim na klubove. Bili smo relativno preokupirani pripremom za ovu smotru i to je nekako glavni događaj u ovoj prvoj polovini godine. Imali smo uspješne dvije pozorišne predstave. Mislim da ćemo imati još jednu predstavu u maju mjesecu, tako da ćemo nekako na taj način završiti te aktivnosti. Klubovi koji idu na Evropsku smotru folklora u Beogradu u maju mjesecu imaće maj mjesec pripremio za to, a neki će neće ići, ali će ići neke druge aktivnosti, na neke festivale možda i eto je biti na taj način prilika a... da se predstavi naša kultura negdje van, van Austrije. Branko Radičević, ako sam dobro ovaj, čula, Branko Radičević ide u Barcelonu. Tako je, Branko Radičević ide na jedan festival, međunarodni festival folklora od 30. juna do 5. jula u Barceloni. To je gradski uh, festival folklora. Mi smo prvi put ove godine na festivalu, tamo učestvuje deset zemanja. Mi predstavljamo ovaj, kao Srpsko i Austrijsko društvo Austriju na tom festivalu, a pored a, i bit će još četiri folklorna ansambla iz Španije. Ja ne znam što ste ovako spremni da podelite sa a, sa gledalcima. Čula sam iz jedan veliki događaj u oktobru, ako se ne varam, a, ali hoćemo to da ostavimo za neko sledeće gostovanje ali možete da kažete? Pa nije nikakva tajna, Dobre, naravno, ajde, i, ove, i ove godine ovaj, za 20 zajednica će imati jedan mali jubilej, rekao bih, obilježit ćemo 45 godina postojanja i tim povodom i ove godine ćemo, evo, posle 3 godine u Beću imati ansambl kolo, u istoj ovoj dvorani u kojoj se održava smotra, dakle 28. novembra. Jeste, sa specijalnim programom koji će imati premijer u Osete. O tom septe. potom. <laughs> dobro, eto ja dotada. To bi bilo ovaj, eto, za ovo gostovanje, naravno zajednica je uvek aktivno, uvek se nešto dešava, uvek, uvek ste dobrodošli. Hvala vam dobro. i vidimo se na smotri 25. aprila. Dogovore. Hvala. Prijatno.